gledalci, srdačan pozdrav iz studija Srpske radio televizije. Pratite vijesti. Na teritoriji Republike Srbije do sada su evakuisane 31.873 osobe sa ugroženih područja, poplavljeno je 2.260 objekata, a ugroženo još 1.763, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije. Evakuacija se nastavlja, a ugroženom stanovništvu dostavljaju se voda, hrana i druga neophodna sredstva. Povodom smrti i stradanja velikog broja građana u poplavama, vlada Srbije proglasila je trodnevnu žalost 21., 22. i 23. maj 2014. godine. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je ponosan na vojsku i policiju, kao i na ministre, kako su se pokazali u borbi sa poplavama, ali upozorio i da ima onih državnih službenika koji su smatrali da nije njihov posao da učestvuju u akcijama pomoći i radu na terenu. On je kazao da je ponosan na vojsku i policiju i poručio da je lako ocjenjivati i komentarisati iz tople sobe, dok su se ljudi borili sa stihijom i smrzavali u hladnoj vodi i spašavali ljude. Tako je bilo, tako ćemo raditi i oni su zaslužili priznanja, a ne neutemeljenu kritiku, rekao je Vučić, koji je dodao da je njemu savjest čista i da radi 24 sata dnevno, a da se ti koji kritikuju zapitaju šta su radili. Ambasador Srbije u Crnoj Gori, profesor dr. Zoran Bingulac, u ekskluzivnom intervju za Srpsku televiziju kazao je da je šteta uzrokovana poplavama u Srbiji dostigla iznos od 1 do 1,5 milijardi evra. Bingulac je kazao da je do sada u vodenim stihijama stradalo 20 ljudi, a da faze krize tek nastupaju. Istovremeno, on se zahvalio na bratskoj pomoći Crnoj Gori. Načelnik sektora za vanredne situacije Srbije Predrag Marić izjavio je da je stanje u poplavljenim područjima stabilno, ali da opasnost još nije prošla, te da očekuje da od petka može da se kaže da se ide u postepeno smirivanje. Marić je ocijenio da posle svih iskustava nema čovjeka u Srbiji koji može da kaže tačan datum i dan kada ovo prestaje. Ministar financija Srbije Lazar Krstić izjavio je da je na dinarski i devizni račun vlade Srbije do sada stiglo ukupno više od 7 miliona evra za pomoć ugroženim područjima od poplava i najavio da će rebalans budžeta biti izvršen u julu jer će najveći dio sredstava potrebnih za obnovu ići iz republičkog budžeta. Klizište kod Malog Zvornika, zbog kojeg je magistralni put Loznica, Ljubovija, Bajina Bašta već šesti dan u prekidu i dalje radi, a u to mjesto stigli su stručnjaci Saobraćajnog instituta da procijene situaciju. Zbog klizišta, magistralni put je u prekidu, a snabdijevanje Malog Zvornika je otežano jer je prohodna jedino veza preko Republike Srpske. Dva agregata kapaciteta 120 kW upućena su sa niškog aerodroma Konstantin Veliki prema Obrenovcu, a ovo je samo dio pomoći koju je obezbijedio Rusko-Srpski humanitarni centar i koja od početka poplava stiže u Srbiju iz Ruske federacije. U zoni Šapca, koja je ugrožena rijekom Savom, je stabilno, a ne bi trebalo da bude velikih problema, izjavio je načelnik Generalštaba Vojske Srbije, general Ljubiša Diković, koji je i komandant kriznog štapa. On je naveo da je stanje u zoni Šapca stabilno, u gornjem dijelu povoljno, sa velikim mogućnostima da dođe do određenih problema koji će, po očekivanju Dikovića, uspjeti da se riješe. Nivo Save kod Sremske Mitrovice opao je tokom jučerašnjeg dana, ali voda koja dolazi iz Hrvatske ugrožava naselja uz granicu. Nivo Dunava kod Smedereva jutros je ispod kvote vanredne odbrane, javlja izvještač RTS-a. Noć u Obrenovcu protekla je mirno, a evakuacija zbog opasnosti od izlivanja Save kod Zabrežja trajala je i tokom noći. U toku je sanacija terena koja će trajati danima. Nasipi oko termoelektrane Nikola Tesla A u Obrenovcu, koja se nalazi uz obalu Save, tokom noći su ojačani sa 20.000 džakova. Sava i Dunav su u blagom porastu. Vrh poplavnog talasa u Beogradu očekuje se u petak, a gradonačelnik Beograda Siniša Mali rekao je da je grad zaštićen od Dunava na Zemunskom keju, ali i na obali Save. Danas počinje dezinfekcija svih prihvatilišta na teritoriji grada. Stručna lica pratit će higijenske uslove kako bi se izbjegle moguće bolesti. Vrijeme u Crnoj Gori danas pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren, uglavnom južni i jugozapadni, najviša dnevna temperatura do 28 stepeni. Uvaženi gledalci, bile su to vijesti Srpske radio televizije. Zahvaljujemo na pažnji i ostanite uz naš program. Podsjetimo, svi koji žele da doniraju na bilo koji način mogu poslati SMS na 14543 ugroženom stanovništvu u poplavama u Srbiji i Bosni i Hercegovini.